Ona me usta da vidim. Evo Sušića pokušava, tamo sam izgubio je loptu, kontranapad Bugara i sada Bugari imaju priliku da sve riješe. Evo jedan dobar dribling tamo da vidimo ko je to Lečkov. Prilika je to velika 100%-na šansa, kakva odbrana Simovića. Kakva odbrana Simovića, nema više vremena, nema više vremena. Bugari su u novom napadu i brani Simović, dobro je. Dobro je, evo 45-34, Simović baca loptu, ona ide skroz na drugu stranu. Da vidimo, Zlatko Vujović, evo šanse, Sušić, gol, 3-2! Ne, nije Sušić, Radanović je strelac, poštovani gledalci, Poljud je eksplodirao, 3-2, pobjeda reprezentacije Jugoslavije.